Jedna od važnijih tačaka dnevnog reda treće redovne sednice Okružnog štaba za vanredne situacije Rasinskog upravnog okruga bila je i razmatranje i usvajanje izveštaja o stanju izvršenih preventivnih i operativnih mera zaštite od poplava na vodama drugog reda, kao i stanje izrađenosti operativnih planova zaštite od poplava lokalnih samouprava za 2022. godinu, kaže načelnik Rasinskog upravnog okruga Ivan Anđelić. Već imamo, da kažem, problem u opštini Aleksandrovac. Ono što, kakve informacije raspolaže upravni okrug i štab za vanredne situacije upravnog okruga, da se tamo preventivno delovalo, ali su obilne padavine bile i upravo je reč o sanaciji, da kažem, terena od tih poplava. Sem opština Aleksandrovac, druge opštine nisu i grad Kruševac ugroženi bili ovim poplavnim talasom i ovim nepogodama vezanim za padavine. Nešto je bilo samo na teritoriji opštine Brus. Vrlo bitna tačka današnjeg sednice štaba, pored, znači ako je u vezi s ovom prvom, jeste i sagledavanje kritičnih tačaka kada su u pitanju vanredne situacije. Ne samo poplave, ali akcenat ćemo staviti na tome i spremnost subjekata da odgovore pre svega preventivno, da sprečimo, odnosno da štete budu što manje. Takođe važna tačka dnevnog reda, navodi Anđelić, jeste i razmatranje izveštaja o spremnosti jedinica lokalnih samouprava u slučaju poremećaja vodosnabdevanja, odnosno nestašica voda za piće. Sagledat ćemo spremnost njihove komunalne infrastrukture, šta je urađeno sa nabavkom cisterni, stacionarnih, pokretnih, rezervoara i tako dalje, kako bi se građanima obezbedila zdrava pijaća voda. Ovaj deo koji pokriva akumulacija jezera Ćelije, tu neće biti nikakvih problema. Znamo da je naše regionalno javno preduzeće Vodovod Kruševac spremno i spremno će odgovoriti na te izazove. Među tačkama dnevnog reda treće redovne sednice Okružnog štaba za vanredne situacije našlo se i razmatranje uloga Gorske službe spasavanja u podizanju spremnosti za ujedinjeni odgovor na vanredne situacije na teritoriji Rasinskog upravnog okruga.